svi. Evo, upravo je završena druga tematska sjednica Skupštine grada Bijeljina, koja je za dnevni red imala samo jednu tačku dnevnog reda, to je informacija o trenutnom stanju Banje Dvorovi sa prijedlogom mjera za revitalizaciju na neki način Banje Dvorovi. Na ovoj sjednici Skupštine grada, koja je sazvana po zahtjevu koalicije Dogovor za Bijeljinu, 19 odbornika koalicije je potpisalo zahtjev za sazivanje ove sjednice. Dakle, na ovoj sjednici Skupštine grada je usvojeno 6 zaključaka. Ja ću vam pročitati sada te zaključke, a naravno iste ću vam dostaviti i u materijalnoj formi. Prvi zaključak koji je usvojen glasi: Skupština grada Bijeljina podržava sve prijedloge mjera za revitalizaciju i obnovu Banje koji su navedeni u informaciji o trenutnom stanju u javnoj ustanovi Banja Dvorovi Dvorovi sa prijedlogom mjera za revitalizaciju i obnovu ovog preduzeća broj 01-120 od 2022. godine, datum 26.5.2022. godine. Dakle, u samom materijalu javna ustanova Banja Dvorovi Dvorovi izašla sa određenim prijedlogom mjera i Skupština grada Bijeljina odlučila da sve te prijedloge koji su došli od strane javne ustanove Banja Dvorovi Dvorovi i podrži. Drugi zaključak koji je usvojen glasi: Skupština grada Bijeljina konstatuje da se u prethodnim godinama pokazalo da grad Bijeljina nema potrebne kapacitete, sredstva ni mogućnosti da sprovede ove prijedloge mjera za revitalizaciju i obnovu javne ustanove Banja Dvorovi Dvorovi, niti da grad Bijeljina može stvoriti potrebne uslove za dugoročno nesmetano funkcionisanje i razvoj ove javne ustanove, pogotovo u postojećem pravnom i statusnom okviru u kojem se nalazi ova ustanova. Imajući u vidu sve navedeno, Skupština grada Bijeljina smatra da ovo pitanje treba sistemski riješiti u što skorijem vremenskom roku. Kao što imate priliku i sami da vidite, a moglo se vidjeti iz materijala, u prethodnih 30 godina nije bilo značajnijih ulaganja u Banju Dvorovi. Uglavnom je i sama infrastruktura tamo ostala onakva kakva je i napravljena, tako da u tom smislu pokazalo se ovo što je zaključeno i zato smatramo da je bitno u što kraćem vremenskom roku, što hitnije, reagovati i pronaći neko sistemsko rješenje. Dakle, još jednom ću ponoviti, a rekao sam i u najavi same konferencije za medije, ne postoji nikakvo vanredno stanje u Banji Dvorovi, ona funkcioniše sasvim normalno, svakodnevno, sezona je počela, ali postoji potreba jednostavno da na sistemski način dugoročno postavimo Banju na zdrave noge, jer je očigledno da ovakvim trenutnim i načinom organizacije i pravnog statusa jednostavno Banja će tapkati u mjesto, dok sve ostale banje koje su i na državnom nivou, banje u koje je ušao privatni kapital, također otišle daleko ispred naše Banje, a naša Banja je po mnogo čemu, ima veći potencijal od svih tih banja, ima odličnu geografsku lokaciju, ima geotermalnu vodu i mnogo šta drugo, tako da u tom smislu mislimo da se mora u što skorijem vremenu sistemski riješiti ovaj problem. Treći zaključak koji je Skupština grada usvojila: Skupština grada Bijeljina traži od gradonačelnika grada, predsjednika Skupštine grada i direktora javne ustanove Banja Dvorovi Dvorovi da nastave pregovore sa Vladom Republike Srpske, s obzirom na to da je Vlada Republike Srpske u više navrata izrazila spremnost i volju da sarađuje sa gradom Bijeljina na rješavanju ovog pitanja. Također, Skupština grada Bijeljina podržava i sve druge razgovore sa potencijalnim investitorima zainteresovanim da investiraju u ovu javnu ustanovu. Dakle, ovdje nema prejudiciranja da li je konačno rješenje to da Banja pređe na republički nivo, na Vladu Republike Srpske, da li ćemo zajedničkim snagama pronaći nekog investitora ili ćemo naći neko treće rješenje. Uglavnom, sva rješenja koja su prihvatljiva i koja vode dugoročnoj stabilizaciji Banje Dvorovi i dostizanje onog nivoa koji je potreban za našu Banju, mislim da će biti prihvatljiva i samoj Skupštini grada. Zaključak broj 4. Skupština grada Bijeljina traži od gradonačelnika i resornih odjeljenja Gradske uprave grada Bijeljina da u roku od 15 dana završe procjenu vrijednosti kapitala i imovine javne ustanove Banja Dvorovi. Tačka broj 5, odnosno zaključak broj 5. Skupština grada Bijeljina traži od gradonačelnika, predsjednika Skupštine grada i direktora javne ustanove Banja Dvorovi Dvorovi da u roku od 60 dana informišu Skupštinu grada Bijeljina o preduzetim aktivnostima po ovom pitanju, te da u istom roku saglase i upute na razmatranje i usvajanje Skupštine grada Bijeljina prijedlog koji bi se odnosio na promjenu pravne forme javne ustanove Banja Dvorovi Dvorovi, a s ciljem da se omogući investiranje u ovu javnu ustanovu od strane
Vlade Republike Srpske ili drugih potencijalno zainteresovanih investitora. Dakle, ovim zaključkom su jasno definisani grupa ljudi koja je najodgovornija, tu je prije svega gradonačelnik sa svojim saradnicima, predsjednik skupštine sa svojim saradnicima, naravno ljudi iz Banje Dvorovi koji imaju zaduženje da u tačno određenom roku nastave i te pregovore i da informišu skupštinu o tome, kao i da se u skupštinsku proceduru uputi predlog na promjenu pravne forme javne ustanove Banja Dvorovi s ciljem da se omogući investiranje da li od vlade ili nekog investitora u Banju Dvorovi. Ono što možda javnosti nije poznato, Banja Dvorovi je danas javna ustanova u 100% vlasništvu grada Bijeljina. Dakle, u takvom pravnom statusu ne postoji formalno pravna mogućnost da jednostavno bilo ko uloži veća financijska sredstva u Banju Dvorovi. Potrebno je ići u nekom pravcu promjene pravne forme i mi treba da u narednom periodu dogovorimo koja je ono pravna forma koju mi smatramo najprihvatljivijom. A imali smo i u materijalima neka tri, čini mi se, ponuđena rješenja od strane jedne advokatske kancelarije, tako da i to je jedan od preduslova za, da kažem, konačno rješavanje statusa Banje Dvorovi. I posljednji zaključak koji je usvojen na današnjoj sjednici Skupštine grada glasi: Skupština grada Bijeljina je saglasna da se provede referendum građana o konačnom prijedlogu statusa javne ustanove Banja Dvorovi Dvorovi. Dakle, ovo je kristalno jasno, apsolutno niko ne planira da stavi Banju na leđa i da je odnese negdje drugo, niti da donosi bilo kakvu odluku mimo volje svih građana. Vidjeli smo prethodnih dana u medijima da je to često pominjano, taj referendum, da gradonačelnik smatra da bez toga se ne treba donositi ovakva odluka i mi nemamo ništa protiv toga. Dakle, kad taj prijedlog odluke dođe na skupštinu, kad dođe u skupštinsku proceduru, on će biti izglasan. Ono što smo mogli čuti čak i od odbornika PDP-a jeste da to možda nije dobro iz razloga što se na taj način oni koji su izabrani od strane naroda baš da donesu te odluke, teret donošenja odluke prebacuju na narod, da se kriju iza naroda, i to je, kažem, opet rekao odbornik PDP-a iz ugla koalicije Dogovor za Bijeljinu. Mi apsolutno podržavamo referendum i znamo i kako se Banja gradila, da su to gradili najviše mještani Dvorova i nemamo ništa protiv toga da kada mi ovdje usaglasimo, potrebno je da se svi usaglase, dakle nije dovoljno da postoji skupštinska većina ili da postoji gradonačelnik, moraju jedni drugi da se usaglase, prijedlog treba da uputi taj usaglašeni gradonačelnik, skupština da ga izglasa, dalje sve akte ugovore sa potencijalnim investitorom, vladom ili kim već potpisuje gradonačelnik, tako da apsolutno jednostrano rješenje u bilo kom smislu nije moguće. Ono što je ovim zaključcima definisano jeste koji su to najodgovorniji ljudi za neke naredne aktivnosti, koje su to naredne aktivnosti, koji su pravci u kojima treba ići i rokovi u kojim treba provesti pojedine aktivnosti. Dakle, ovim zaključcima nismo trajno riješili problem Banje Dvorovi i niko nije ni očekivao da se nešto epohalno dogodi u jednom danu. Dakle, ovo je samo početak nekog trajnog i dugoročnog rješavanja ovog pitanja. Ako imate nekih pitanja, stojim vam na raspolaganju. Ako nema, hvala i prijatno.